Dobro večer, poštovani gledalci. Na programu Radio Televizije Novi Pazar pratite Presek. Moje ime je Senada Kalić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nastavio je posjet u Sarajevu sastancima sa članovima kolegijuma oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine i sa predsjedavajućim saveta ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem. Održan je i zajednički sastanak delegacije Srbije sa delegacijom saveta ministara Bosne i Hercegovine. U delegaciji koju predvodi Vučić su i potpredsjednici vlade Srbije i ministri Rasim Ljajić i Zorana Mihajlović. Prioritet rada Savjeta ministara Bosne i Hercegovine je jačanje ekonomskih i trgovinskih odnosa sa Srbijom. To je cilj i druge strane, a o tome, ali i drugim važnim temama, razgovarali su potpredsjednik vlade Srbije, ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić i njegov resorni kolega. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio je juče da su dobri odnosi Srba i Bošnjaka od suštinskog značaja za očuvanje mira i stabilnosti u regionu, ali i za ekonomski napredak regiona Zapadnog Balkana. Došao sam u Sarajevo kao predsjednik Srbije da kažem da u Srbiji Bosna i Hercegovina ima pravog i iskrenog prijatelja, da to prijateljstvo pokazujemo i kroz poštovanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, kroz jačanje ekonomskih, političkih i svih drugih veza. Srbija i Bosna i Hercegovina imaju trgovinsku razmenu na nivou od milijardu i gotovo 525 miliona evra. Ona je u regionu najveća za našu zemlju. Mislim da je danas najveća čak i za Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče infrastrukturnih projekata koji povezuju dvije zemlje, Vučić je poručio da će se autoputem spojiti i Bošnjaci iz Novog Pazara sa Sarajevom, ali i Srbi iz Hercegovine sa Beogradom. Razgovarali smo o infrastrukturnim projektima i o trgovini i turizmu, zato su ovdje sa nama danas i potpredsjednici vlade Srbije, gospođa Mihajlović i gospodin Ljajić. Kada je reč o infrastrukturi, mi ne tražimo partnera. Mi smo kao Republika Srbija spremni i uskoro potpisujemo ugovor za izgradnju puta Čačak-Požega, to je 31 km. Nama bi ostalo još 60 km do Kotromana. Mi smo spremni sami da to izgradimo u svom aranžmanu, jer želimo da povežemo Beograd i Sarajevo, ali želimo da povežemo istovremeno i Sjenicu, odnosno Novi Pazar sa Sarajevom, kao i Beograd sa Trebinjem. Smatramo da bi povezivanje dodatno Beograda i Sarajeva značilo mnogo u odnosima koji bi se kasnije, rekao bih, mogao nazvati mnogo boljim između i Srba, Bošnjaka i Hrvata. Dakle, za nas je važno da na kraju krajeva spojimo Beograd i Sarajevo, kao i druge delove Republike Srbije sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine. Nakon 6 godina ovo je prva posjeta predsjednika Srbije Bosni i Hercegovini. U okviru 7. po redu tradicionalne manifestacije Kolektivni sunet, koja je zajednički projekat Grupe prijatelji Sandžaka i grada Novog Pazara, sinoć je u kulturnom centru upriličena svečanost i podela poklona za 130 dečaka obuhvaćena ovim projektom. Organizacija Prijatelji Sandžaka iz Istambula, grad Novi Pazar i Kancelarija za mlade sinoć su u koncertnoj dvorani Kulturnog centra organizovali manifestaciju Kolektivni sunet. Obuhvaćeno je 130 dečaka, a interesovanje roditelja za ovaj verski obred je bilo veliko. Ovo je 7. godina od kada se projekat uspešno realizuje. Dosta da je za ovih 7 godina osnovnečeno preko 7.000 dečaka, ove godine 130 dečaka. Pre svega u ovaj kolektivni sunet su uključeni pre svega dečaci iz porodica koji su slabijeg materijalnog stanja, ali to ne znači da ne mogu i druge porodice da budu uključeno, jer veoma je značajno za budžet tih porodica, jer znamo da Prijatelji Sandžaka koji organizuju ovaj kolektivni sunet na čelu sa gospodinom Salihom Hadžifejzovićem i koje finansiraju nama bratske opštine Pendik i Bajram Paša, pored plaćanje kolektivnog suneta, oni daruju mališanima, dečacima odela i bicikla. Neformalna grupa Prijatelji Sandžaka koju predvodi Salih Hadžifejzović pomaže Novom Pazaru raznim programima, ali i promoviše ovaj kraj. Mi kao udruženje Prijatelji Sandžaka gledamo što više da sastavimo dvije prijateljske zemlje, to jeste Srbija i Turska, a isto kao firma Salkano, glavni smo sponzori bili za
tursku reprezentaciju biciklista, federaciju. Isto tako, evo već 3-4 godine smo sponzori federacije Srbije, Crne Gore i preko spora biciklistko gledamo da povežemo ove prijateljske zemlje. Roditelji sa kojima smo razgovarali, čije su deca obavila sunet, srećni su što su baš njihovi mališani obuhvaćeni ovim programom. U okviru sedmogodišnjeg realizovanja projekta Kolektivni sunet, ovaj verski obred u Srbiji i Crnoj Gori obuhvatio je preko 3000 dečaka. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i osnivač udruženja Prijatelji Sandžaka Salih Agjul podelili su sinoć u Turskom kulturnom centru poklone polaznicima kursa turskog jezika. U Turskom kulturnom centru u Novom Pazaru Prijatelji Sandžaka, predvođeni biznismenom Salihom Hadžifejzovićem poreklom iz Sjenice, sinoć su na prigodnoj svečanosti uručili poklone, bicikle, najboljim polaznicima kursa turskog jezika. Dodeljivanju nagrada prisustvovao je gradonačelnik Nihat Biševac i njegov gost, zamenik gradonačelnika grada Burse u Republici Turskoj. Od lanske godine smo već počeli da dajemo poklone deca koja nauče turski jezik, a u Turskoj dajemo poklone deca koja nauče dobro, koja su tamo rođena, kad nauče dobro naš bošnjački jezik. Ove iduće godine širom Sandžaka, u kojem gradu već ima Yunus Emre institut koji ide da deca nauče strani jezik, to jeste turski, uspešne učenike kad se završu škole odmah posle u Tursku na jednu ekskurziju, da će to biti 10 ili 15 dana ili više. Najiskrenije se zahvaljujem još jednom gospodinu Hadžifejzoviću na ovako divnom poklonu što nije zaboravio ni Turski kulturni centar i njegovoj grupi udruženje Prijatelja Sandžaka, koji su i ove godine nagradili naše dobre đake i polaznike kursa turskog jezika. Naravno, ni ove godine nam nije bilo lako da se odlučimo ko su ti, jer imamo puno njih dobrih. One su tri među najboljima, ali smo se ove godine ipak odlučili nekako za tu starosnu granicu. One su među najboljima najmlađe. Nadam se da će koristiti ova bicikla i da će biti primjer u gradu da što više trebamo koristiti ovaj bicikla. Pre svega želim da se zahvalim prijateljima Sandžaka na čelu sa Salihom Hadžifejzovićem, koji evo, ovo je postači tradicija drugi put ove godine najboljim polaznicima kursa turskog jezika u Novom Pazaru, dodeljuje tri bicikle i želim da čestitam dobitnicima koje su bili najbolje na ovom kursu, jer su sigurno zaslužili ovaj bicikle. Znamo da je bogatstvo sigurno znanje jednog jezika, znanje turskog jezika je sigurno, jer znamo da su sve vidiš bolji odnosi između Srbije i Turske, a da su specijalni odnosi između Novog Pazara i naši sugrađana koji žive u Turskoj. Zamenik gradonačelnika Burse Abdul Kadir Karlik uručio je i poseban poklon gradonačelniku Novog Pazara Nihatu Biševcu podvlačeći izvanrednu saradnju ova dva grada. Zahvaljujući na poklonu, Biševac je podsjetio da Bursa finansira rekonstrukciju kule Motrilje u gradskom parku i da su u planu i drugi zajednički projekti. Povodom sve učestalijih nemilih događaja na novopazarskim ulicama, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac uputio je pismo ministru unutrašnjih poslova Republike Srbije Nebojši Stefanoviću. Biševac je od ministra Stefanovića zatražio da što pre organizuje sastanak na kome bi sa predstavnicima grada bila razmotrena aktuelna situacija i dogovoreni dalji koraci u cilju poboljšanja bezbednosti svih građana. Povređenog policajca je na Vojno-medicinskoj akademiji obišao direktor policije Vladimir Rebić, koji je tom prilikom rekao da očekuje njegov brz oporavak, ali i maksimalne kazne za one koji napadnu policajce, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović zatražio je od pravosudnih organa najoštriju moguću kaznu za osumnjičenog muškarca koji je u Novom Pazaru ranio policajca na dužnosti. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović zatražio od pravosudnih organa najoštriju moguću kaznu za osumnjičenog muškarca koji je u Novom Pazaru ranio policajca na dužnosti.
Ono što pre svega naše društvo mora da pošalje poruku je da je ovakav čin nedozvoljen, da je napad na policajca, napad na državu i na sve nas, jer policajci su ti koji čuvaju bezbednost Republike Srbije i svakog našeg građanina. Zato očekujem od tužilaštva i pravosudnih organa da oštrom, najoštrijom mogućom kaznom kazne počinioca ovog krivičnog dela i pošalju poruku da ovako nešto nikada nećemo tolerisati i da to više nikad nikome ne padne na pamet. Zaštitit ćemo život svakog našeg policajca, borit ćemo se da ti ljudi imaju ugled u društvu i da njihov položaj bude što bolji, a da građani mogu da vide da ovi ljudi zaista svakodnevno rizikuju svoje živote i da takvim ponašanjem brane integritet Republike Srbije i bezbednost svakog našeg čoveka. Ministar je pohvalio brzu reakciju novopazarske policije koja je uhapsila napadača na njihovog kolegu. Povređenog policajca na Vojno-medicinskoj akademiji obišao je direktor policije Vladimir Rebić. On je rekao da očekuje maksimalne kazne za one koji napadnu policajce. Policijski službenik Dragan Čekanović ranjen je sinoć oko 21 sat iz vatrenog oružja obavljajući redovne policijske poslove, a nakon operacije u Novom Pazaru on je prebačen u Beograd. Rebić je rekao da Ministarstvo unutrašnjih poslova najoštrije osuđuje napad na policajca Čekanovića, ali sve napade na policijske službenike i da očekuje maksimalne kazne za počinioce ovih krivičnih dela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova obavljajući redovne poslove i zadatke neretko rizikuju sopstvene živote kako bi zaštitili građane Srbije. U 2015. godini u Srbiji u 1580 slučajeva došlo je do napada na policijske službenike, dok je u 2016. godini taj broj bio smanjen za 500, rekao je Rebić i dodao da je i pored smanjenja taj broj dalje veliki. Nezavisni policijski sindikat Srbije pohvalio je, kako se navodi, ekspeditivan rad kolega iz Novog Pazara nakon privođenja osumnjičenog koji je pucao na policajca u Novom Pazaru. U Nezavisnom policijskom sindikatu Srbije očekuju najoštriju reakciju tužilaštva jer je, kako se navodi, u saopštenju očigledno reč o povratniku kome pokušaj ubistva ni najmanje nije stran. Neophodno je da se oštrom kaznom za ovo delo pokaže ne samo da su policijski službenici predstavnici države, već i da se sačuvaju životi drugih ljudi, navodi se između ostalog u saopštenju koje potpisuje predsjednik Nezavisnog policijskog sindikata Srbije Miloš Jelenković. U novu školsku godinu učenici zaposleni u osnovnoj školi Stefan Nemanja ulaze sa potpuno rekonstruisanom zgradom škole u kojoj je uloženo preko pola miliona evra. Zahvaljujući sredstvima Kraljevine Norveške u iznosu od 360.000 evra, vlada Republike Srbije koja je izdvojila 70.000 i grada Novog Pazara koji je uložio 100.000 evra, obnova je podrazumevala rekonstrukciju krova i grejanja, unutrašnje radove, opremanje učionica i postavljanje fasadne izolacije. Najveći deo radova kompletiran je pre početka školske godine kako bi se nastava odvijala neometano, dok će fasada biti završena do kraja ovog meseca. Kvalitetan rad sa najmlađima i sprovođenje nastave u uslovima prije rekonstrukcije zgrade bio je gotovo nemoguć. Zbog ravnog krova voda je oštetila zidove učionica, a težak miris lage širio se hodnicima. Nova školska godina počela je u potpuno drugačijim uslovima. Novi krov na zgradi škole sprečit će dalje prokišnjavanje i pojavu vlage, dok će energetska efikasnost škole biti uvećena zahvaljujući rekonstrukciji grijanja i prelaska sa mazuta na biogoriva, kao i postavljanjem fasadne izolacije. To je jedna ogromna investicija. Uspjeli smo da privedemo radove kraju za manje od 3 mjeseca. Radili smo rekonstrukciju krova, grejanja, unutrašnje radove, nabavka novog nameštaja, toalete. Sad se trenutno radi fasada. To neće uticati na nastavni proces u našoj školi. Ono što je najbitnije je sreća na licima ljudi koji smo danas vidjeli, dece, roditelja i nastavnika, i podizanje standarda nastave i uslova našoj školi na evropski nivo. Ulaganje u obrazovanje biće nastavljeno i iz gradske kase. U ovoj godini budžetom je predviđeno oko 40 miliona dinara više za tu oblast, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. Škola je kompletno renovirana, urađen je novi krov, novo grijanje, tu je rekonstrukcija kompletnih učionica, mokrih čvorova, kišne kanalizacije, električnih instalacija, tako da na zadovoljstvo pre svega učenika, njihovi roditelje, nastavnog osoblja, početak školske godine mogu početi u veoma dobrim i nastavno da se odvija u veoma dobrim uslovima. Grad Novi Pazar će nastaviti u narednom periodu da ulaže u obrazovanje uz pomoć, kao što sam rekao, Vlade Republike Srbije, Ministarstva prosvete i uz strane donatore da poboljšava uslove obrazovanja naših učenika u našem gradu.
Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da je ovo dobar primjer u praksi te da je sa gradonačelnikom Mišovcem već razgovarao o daljim ulaganjima u obrazovanje i o izgradnji nove škole u Novom Pazaru. Posle 40 godina ona dobija novi izgled, novo ruho, bila je sva zrela za puni remont i sva je sreća da su nam ljudi iz Norveške zaista pomogli. Pomogla je lokalna samouprava, znači država Srbija koliko je mogla. Ali u ovom trenutku mi smo krenuli u skoro 400 škola u toku ovog leta. Znači veliki su radovi, veliki su izdaci, imamo škole od ovolikih do još tri puta većih ulaganja. Znači to svakako nije dosta jer se decenijama nije radilo i pomoć svih si jako, jako dobro došla. Još jednom se zahvaljujem pre svega ambasadoru Kraljevine Norveške jer ovo nije prvi put da prepoznaju potrebu da pomažu srpskom obrazovanju, ali mislim da nastavimo priču. Malo pre sam izjavio da je Pazar grad koji ima ekstenzivan rast, da ako negde štedimo jer ima premalo dece, ovde moramo ići u razvoj. Kraljevina Norveška finansirala je rekonstrukciju krova, kišne kanalizacije, grijanja i fasade sa 360.000 eura kroz projekat koji sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge. Imamo jako dobru saradnju sa gradom Novim Pazarom, a saradnja će se sigurno i nastaviti. Renoviranje ove škole je ulaganje u budućnost, a Novi Pazar je grad sa bogatom i dugom istorijom i to je grad sa razvijenom privredom koja će još više napredovati kada se ovaj grad poveže sa autoputem. Sa gradonačelnikom Biševcem smo već razgovarali o nekim projektima koji će se pokrenuti u budućnosti. Zahvaljujem svim partnerima na ovom dobro realizovanom projektu. Rekonstrukcija osnovne škole Stefan Nemanja u Novom Pazaru unaprijedit će uslove za učenje i izvođenje nastave za oko 1200 učenika i oko 90 zaposlenih. Prije svečanosti u osnovnoj školi Stefan Nemanja povodom početka nove školske godine ambasador Norveške u Srbiji Arne Sanes Bjornstad sastao se sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem. Oni su razgovarali o dosadašnjoj saradnji te projektima koji će se realizovati u narednom periodu sa posebnim akcentom na realizaciju projekata u oblasti obrazovanja i privrede kao dvije usko povezane i neraskidive oblasti. Gosti Novog Pazara u pratnji domaćina obišli su i centar grada. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević sa saradnicima posjetio i Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin je rekao da je Šarčević prvi resorni ministar obrazovanja koji je posjetio Bošnjačko nacionalno vijeće, te da je on u svom mandatu otklonio mnoge prepreke za ostvarivanje prava manjina za obrazovanje na maternjem jeziku. Pored članova predsjedništva iz izvršnog odbora vijeća, ministra su dočekali članovi Saveta za obrazovanje vijeća i članovi autorskih timova za izradu udžbenika za obrazovanje na bosanskom jeziku. Tokom razgovora ministar je predstavnike vijeća upoznao sa konceptom daljeg razvoja obrazovanja u Srbiji i čestitao svim Bošnjacima nacionalni blagdan Kurban Bajram. Predstavnici Novopazarske gradske uprave obišli su tri osnovne škole, podelili poklone prvacima i poželjeli svima uspešno i zanimljivo školovanje uz obećanje da će sve učiniti da im to školovanje bude što kvalitetnije i da se obavi u što lepšim uslovima, zašto će se, kako su rekli, oni posebno potruditi da ih takvim učine. Ove godine u Novopazarske škole upisano je 1550 đaka. U Novopazarske osnovne škole ovog 4. septembra selo je 1550 prvaka koji su dobili od gradske uprave prigodne poklone, sveske, bojice i ostali prigodan školski pribor. Prvaci nasmejani, sređeni, ali i pomalo zbunjeni zbog početka novog poglavlja u životu. Lijepo mi je, mnogo se lijepo osjećam. Dobro, i šta očekuješ od škole? Očekujem od škole da ću da naučim da crtam, lepo da pišem i svašta. A šta očekuješ da ćeš naučiti u školi? Svašta. Učenje, radosti, da budem dobar džak. Ja mislim da će mi se najviše sviđati moja učionica. U osnovnoj školi Desanka Maksimović za prvake, koji će ove godine biti 116, priređen je prigodan program koji su izveli stariji đaci. Igralo se, pevalo i recitovalo kako bi se novim drugarima pokazalo šta će sve naučiti tokom osmogodišnjeg školovanja. Njih je pozdravio pomoćnik gradonačelnika Nikad Hasanović, koji je istakao značaj prvog školskog dana. Mi smo se svih ovih godina trudili da poboljšavamo uslove rada u školama, evo konkretno i u ovoj školi. Obrazovanje je pre svega prioritet svih nas i pogotovo roditelja.
mi smo tu da poboljšavamo uslove, a bez dobrih uslova, bez dobrog kadra nema ni dobrog obrazovanja. Prvake su prozvale učiteljice. Oni su se smestili u svoje klupe, gde su ih sačekali pokloni gradske uprave. Osnovnu školu Avdo Međedović u Selakovcu posjetila je predsjednica Skupštine grada Ifeta Radončić sa saradnicima, poželevši najmlađim učenicima ove škole bezbrižne i radosne školske dane. Škole postoje zbog vas. Ne postoje zbog roditelja, ne postoje zbog nastavnika. Znači, treba da je vama lijepo, da ste ponosni i da porastete i budete uspešni roditelji novih generacija koje će pohađati i ovu školu i druge. Za vas roditelji i za djecu ovo je jedan od najvažnijih trenutaka u njihovom životu. Naravno, za vas kao roditelje najvažniji trenutak rađanje djeteta i spremanje da krene u prvi razred osnovne škole. I u osnovnoj školi Meša Selimović upriličen je prijem za prvake uz prisustvo roditelja, ali i predstavnika lokalne vlasti. Mislim da je sreća i bezbednost naše dece nešto što je najvažnije. Mi smo ove godine upisali 82 učenika koji su raspoređeni u tri odjeljenja. O vašoj deci će brinuti dve učiteljice i jedan učitelj koji su veoma odgovorni i profesionalni u svom radu. Posebno želim da čestitam prvacima polazak u školu, prvi školski dan prvacima, a Boga mi isto tako i roditeljima. Nek vam je sa srećom, zajedno ćete sigurno raditi, pogotovo u prvom razredu. Školska godina i za ostale đake startovala je danas. Osnovne škole u Novom Pazaru pohađa 12.231 đak, a srednje 4.690 učenika. Most na Jali gradi se planiranom dinamikom i biće završen do polovine novembra. U toku su pripreme za betoniranje kolovozne konstrukcije. Kada se most na Jali izgradi, ovaj deo grada izgledaće lepše. Građanima će skratiti put do grada, a magistrala će biti povezana sa robnom pijacom. Koordinator za izvođenje projekata Čeho Nikšić kaže da se planira i asfaltiranje prostora koji se nalazi oko mosta. Realizacija mosta se odvija izgradnja planiranom dinamikom. Prema nekim ovako rokovima završetka mosta očekujemo da kompletno most bude gotov 1. novembra. Ove godine normalno. Mi sad radimo na tome, na realizaciji projekta, na obezbeđenju sredstava, na asfaltiranju ulice, pored zastave, prema robnoj pijaci, do Čerkez Mahale i gore do magistrale. Da li će biti ove godine ne, zavisi od da li ćemo obezbediti financije. Ja se nadam da ćemo ove godine uspjeti, pored realizacije projekta Mosta, da asfaltiramo ovu veoma značajnu ulicu za grad Novi Pazar. Rok za završetak ovih radova je 75 dana, a vrednost radova je oko 23 miliona dinara. Sredstva za ove radove obezbedila je Vlada Republike Srbije. Kako se očekuje, izgradnja ovog mosta rešit će i problem saobraćaja u Novom Pazaru. Iz akcionarskog društva Novi Pazar Put kažu da će rokovi biti ispoštovani, te da će most biti izgrađen do novembra ove godine. Zakupci trafika koje su se nalazile na javnoj površini na trgu Gazi Isebega Isakovića obratili su se gradskoj upravi nakon što im je isključena struja, a zatim počelo, kako tvrde, nasilno uklanjanje objekata od strane izvođača radova na nelegalnom objektu na istoj lokaciji. Gradska uprava je zatražila hitnu intervenciju policije. Uklanjanje objekata je privremeno obustavljeno, a zatim ponovo nastavljeno. I nakon policijske intervencije uklanjanje trafika je nastavljeno. U vreme kada smo napravili ove snimke, zakupce nismo našli na gradskom trgu. Hamdo Bončuković, koji već 30 godina uredno plaća zakup za svoju trafiku, kaže da su nasilno isterani od strane predstavnika islamske zajednice bliske Muameru Zukorliću, koja gradi nelegalni objekat. Ističe da je razočaran zbog tog čina, jer, kako kaže, njegov otac je tu istu islamsku zajednicu branio 2006. godine. Odsustvo sa lica mesta objašnjava rečima da ni policija ni sudstvo nisu stali uz legalne zakupce. Mišljenja građana su podeljena. Danas se uklanja ili greška što se uklanjaju. Jer razumiješ ti to ugrožavanje onoga koji radi, to će da stane bez posla, će da stane da nema sutra. To mu je možda bogatstvo, sve to u tu trafiku tu. Ne razumijem, to ne dobro. Nije dobro da se skloni.
Nije to dobro, nije pravedno. Jer one su prve urađene nego ove zgrade tu. Pa ne znam o tome šta da vam kaže, što bi bila stvar ovaj lokalne samouprave da to rešu na jedan zakonit način. U saopštenju koje smo dobili iz gradske uprave se navodi da sva lica koja koriste kioske na trgu Gazi Isabega i Skakovića imaju zakonski osnov za njihovo nesmetano korišćenje. Smatramo, kažu iz uprave grada, da ovakvo nasilničko ponašanje od strane izvođača radova, stalne pretnje i pritisci na zakupce kioska ne smeju da i ovoga puta prođu nekažnjeno od strane pravosudnih organa. Grad Novi Pazar je, podsećaju, još prošle godine osnovnom javnom tužiloštvu u Novom Pazaru podneo krivične prijave za izvođenje nelegalnih radova i za uzeće javne površine, ali nažalost do dana današnjeg niti mi niti su građani Novog Pazara upoznati o tome šta je tužiloštvo preduzelo. Da bi se izbjegle dnevne saobraćajne gužve, od ponedeljka u Prvomajskoj ulici počinje noćno odvoženje smeća. Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća apeluje na stanovnike pomenute ulice da obezbede odgovarajuće higijensko-tipske posude koje bi trebalo da budu dostupne dežurnim ekipama. Noćno odvoženje smeća kao novu praksu Gradska čistoća uvodi od ponedeljka na inicijativu građana i nevladinih organizacija. Eksperimentalna faza počinje u jednoj od najfrekventnijih ulica. Probat ćemo u ponedeljak eksperimentalnu ulicu Prvomajsku u jutarnjim, ranim jutarnjim satima, znači od 5 sati ujutru, da opslužujemo, da iznosimo smeće. Na taj način ćemo koliko toliko uticati na manje zagušenje saobraćajno, izbećemo se one jutarnje guže, a i nama će to odgovarati jer građani će morati onda u narednom periodu da budu obezbeđeni sa odgovarajućim posudama koje mogu preko noći da ostanu ispred vrata. Nedostatak odgovarajućih higijensko-tipskih posuda i zaključana kapija su ono što, upozorava Omerović, može biti problem u realizaciji noćnog odvoženja smeća. Domaćinstva i privredni subjekti koji već imaju odgovarajuće posude, higijensko-tipske, to će ići lako, oni mogu preko noći da iznesu vani, mi to sutra ujutru zbrinemo. Ona domaćinstva koja to nemaju, oni to ne mogu da rade, ali bi ih zamolio, stanare te ulice, da ostave svoje vrata otključana kako bi omogućili pristup našim radnicima, njihovim posudama i kako bismo mi to uredno posle zbrinuli. Organizaciono, novi režim može funkcionisati bez problema u periodu od marta do decembra i u ostalim frekventnim ulicama, kaže Omerović. Eksperimentalno to radim u ulici Prvomajskoj, ali ćemo se potruditi, ako to uspe, nadam se da hoće, da ćemo proširiti tu praksu i na ostale frekventne ulice, obavezno ulicu Rifata Burđevića, a vidjet ćemo šta je sa frekventnim ulicama u gusto naseljenim kvartovima Jošanica, Parice, Čukovac itd. Nova praksa odvoženja smeća u Prvomajskoj ulici počinje u ponedeljak. Ulažemo u budućnost, a deca su budućnost našeg grada, izjavio je gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac prilikom obilaska radova na izgradnji fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, jednoj od gradskih škola koja i dalje radi u tri smene. Kako se očekuje, novu fiskulturnu salu đaci će moći da koriste od naredne školske godine. Prvi septembarski dani su uvek u znaku školaraca, s obzirom da je Novi Pazar grad mladih i čelnici gradske uprave ovih dana punu pažnju posvećuju upravo najmlađima, u nameri da im obezbede što bolje uslove za razvoj i obrazovanje. U tom smislu izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj od velikog je značaja. Na zadovoljstvo, kažem, pre svega učenika i nastavnog osoblja i roditelja osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, vidimo da je počela izgradnja fiskulturne sale koje finansira Ministarstvo prosvete. Rok izgradnje je 270 dana, vrednost investicije je oko 30 miliona, a ukupno površine će imati 455 kvadrata. Znamo šta znači da do sada učenici i nastavno osoblje nije imalo gde da izvodi časove fizičkog vaspitanja, vidimo da je ovo dvorište bilo i malo, sada sa izgradnjom ove sale imaće
adekvatne uslove. Sve za dobro dece, najmlađe. Upravo, to je, ja kažem, budućnost, je, ulažemo u budućnost, da su ova deca budućnost ovoga grada. Direktorka škole izrazila je zadovoljstvo što će đaci od naredne godine imati sve uslove i za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja i zahvalila svima koji su doprineli realizaciji ovog projekta. Izgradnjom fizkulturne sale učenici ove škole po prvi put će dobiti adekvatnu nastavu fizičkog vaspitanja. A znamo koliko znače ti časovi fizičkog vaspitanja za samu građu, rast dece. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj jedna je od onih koje još uvek rade u tri smene. To je još jedan problem ove škole, znači nedostatak prostora, ali radimo na tome, na proširenju škole uz pomoć lokalne samouprave. Nadamo se da ćemo još to odraditi i da će i ova škola početi sa nastavom u dve smene. S obzirom da je budžet za obrazovanje uvećan za 40 miliona u odnosu na prošlu godinu, da se i u drugim školama realizuju važni projekti, te da se najavljuje da će obrazovanje i u buduće biti prioritet uprave grada i očekivanja za dalje unapređenje nastave su realna i ostvarljiva. Gradska uprava izdvojila je oko 80 miliona dinara za proširene oblike socijalnih davanja, rad nevladinog sektora koji se bavi osobama sa invaliditetom i osobama sa smetnjama u razvoju, kao i za jednokratne pomoći, istakao je član gradskog veća zadužen za zdravstvo i socijalna pitanja, Fevzija Murić. Cilj je, kako kaže, poboljšanje rada postojećih usluga socijalne zaštite, kao i dodavanje novih. Sistem usluga socijalne zaštite obuhvata brojne usluge, koje su od vitalnog značaja za jedan grad. U cilju poboljšanja rada tih usluga, Centar za socijalni rad je ove godine dobio oko 24 miliona dinara iz namenskih transfera. Osim ovih namenskih transfera, dakle, grad je za sam rad Centra za socijalni rad, obzirom da smo mi njegov osnivač i da imaju tamo poslovi, koje su nadležnost Ministarstva za rad i socijalnu politiku i obavljaju se preko Centara za socijalni rad, ali kao osnivači lokalne samouprave isto imaju delokrug poslova koji Centar za socijalni rad obavlja. Znači, za taj deo poslova grad Novi Pazar svake godine izdvaja sredstva. Ove godine u budžetu je 23,5 miliona dinara za rad Centra za socijalni rad. Ukupno je 7 usluga koje će realizovati 3 organizacije. Centar za socijalni rad realizovat će 3 usluge, Udruženje psihologa Novog Pazara 2 i Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba prošle godine 2, a ove 1 uslugu, jer je jedna direktno finansirana iz budžeta grada Novog Pazara, kazao je član gradskog veća zadužen za zdravstvo i socijalna pitanja Fevzija Murić. Centar za socijalni rad razvija uslugu pomoć u kući za odrasla i stara lica, to je popularno zvana usluga geranto pomoć u kući ili geranto domaćice, zatim pomoć u kući za osobe ometene u razvoju i socijalno-terapeutsko-edukativna usluga koju razvija centar kao jedna specijalizowana ustanova za tu uslugu. Sljedeće dve usluge je dobilo udruženje, nevladine organizacije, udruženje psihologa iz Novog Pazara. To je usluga personalne asistencije, usluga lični pratilac. I Udruženje građana za pomoć nedovoljno razvijenim licima dobilo uslugu dnevni boravak. Ukupno za ove usluge je, dakle, znači izdvojeno 23 miliona 850 hiljada i usluge su izuzetno dobro razvijene. Murić je istakao i činjenicu da je našem gradu potrebno još mnogo raznovrsnih usluga koje se moraju najpre osmisliti, a onda i realizovati, kao što su svratište ili sigurna kuća, ali i brojne druge kako bi još više pomogli onima kojima je pomoć socijalne zaštite neophodna. Pratili ste presek na programu Radio Televizije Novi Pazar. Hvala vam za pažnju i prijatno u nastavku našeg programa.